Ostavka Ramuša Haradinaja je politički trik da dobije popularnost, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na konferenciji za medije povodom reakcije na ostavku Ramuša Haradinaja i eventualne implikacije na te ostavke. Istakao je i da će Srbija na ostavku Haradinaja odreagovati odmjereno. A šta je još Vučić rekao, pitamo Biljanu Pekušić. U svom obraćanju javnosti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će Srbija na ostavku premijera Kosova Ramuša Haradinaja i njegov odlazak u Hag reagovati odmereno i bez euforije. Vučić kaže da mesta euforiji nema zbog toga što, kako on pretpostavlja, Haradinajeva ostavka i odlazak u Hag vodiće daljoj ekstremizaciji odnosa Albanaca na Kosovu prema Srbima, jer će oni i ovoga puta Srbe doživljavati kao jedine krivce za situaciju na Kosovu i za to što se sada trenutno događa sa Ramušem Haradinajem. Vučić kaže da se plaši da razvoj situacije vodi ka daljem odlaganju dijaloga Beograda i Prištine i da će zbog toga Srbija posvetiti dodatnu pažnju bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji. Da poslušamo deo današnjeg obraćanja predsjednika Srbije Vučića. Suština je u tome da će se nastaviti žestok pritisak na Srbiju u kojem će se tražiti nekakva mera proseka. Onoliko koliko smo vršili pritisak na njih, toliko ćemo na vas. I onda će reći, e, sad i vi Srbi i Srbija morate da popuštate mnogo više nego što ste mislili ranije da popuštate, jer to je jedini način kako možemo da dođemo do kompromisa. Predsjednik Vučić saopštio je i neka od predviđanja Srbije u kom pravcu će se razvijati situacija na Kosovu, odnosno situacija u vezi sa ostavkom premijera Haradinaja. Vučić kaže da to može biti samo jedan politički trik i da on pretpostavlja da će se Haradinaj iz Haga vratiti u roku od 48 sati i postati još veći politički junak na Kosovu. Vučić kaže da je Haradinaju to potrebno zbog predstojećih izbora na Kosovu, za koje on smatra da će biti održani u septembru ili oktobru mesecu i da će sve to skupa usporiti dijalog, odnosno da nastavka dijaloga neće ni biti. Evo, to su najkraći izvodi iz današnjeg obraćanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića povodom ostavke premijera Haradinaja. Studio. Iz Beograda čuli smo Biljanu Pekušić.